I ove godine Udruženje Perilo Zabrežje organizovat će treći po redu festival Oslobađanje. Ova manifestacija održat će se od 4. do 6. jula u Domu kulture na Zabrežju. Po rečima organizatora, posetioce očekuje bogat kulturno-umetnički sadržaj. Ove godine imamo više raznih segmenta na festivalu. Znači, prvo će biti art postavka, gdje će izlagati kao prvo Marko Crnobrnja svoju izložbu Bez inata nema rata. Zatim će tu biti Čeda Petrović sa rasutom pafamom, koja ima značaj za ovogodišnje oslobađanje, zato što to u principu, da kažem, ideja i tema ima veze sa tom pafamom. To je prva slika avangarde jugoistočne Evrope. Nedeljko Adžić, naš dizajner iz Italije, on će da, znači, on ima polijedre Leonarda da Vincija, koji će također biti po, znači, na festivalu oslobađanja i kao, da kažem, i kao dio scenografija i kao nešto što treba to da doprinese, da se ljudi onako kad dođu osete kao da su, da kažem, došli na jedan neobičan festival, jer nama to i jeste ideja. Na ovogodišnjem oslobađanju također će biti izloženi i radovi sa prethodnih festivala, čiji su autori istaknuti obrenovački umetnici, a muzički program odvijaće se na dve bine. Biće stage avangarde, to će biti u okviru doma kulture, tu će biti DJ program. Program kreće Jet Lag jazz bandom iz Beograda, koji je sastavljen od studenta jazz akademije, nakon kojih će biti Freaky Fight for Freedom band koji će da ima nastup na Zabrežju 60 dana pred njihov dugo čekani nastup na Exit festivalu, nakon kojih i će da nastup imaju Oslobodioci, znači naš najčuveniji band koji će da predstavi svoje nove pesme. U okviru festivala biće organizovan i dečiji maskembal, nakon čega će kulturno-umetničko društvo Dragan Marković svojim koncertom obeležiti 80. godinu postojanja, a organizator posebno ističe nove saradnje koje su doprinele kvalitetu programa. Ove godine smo uspostavili saradnju i komunikaciju sa Macura muzejom, koji je u Novim Banovcima, koji je na obali Dunava. I saradnja će biti podom našeg projekta koji smo uradili, to je projekat Vodom. Ideja je da se spoji umjetnost sa Dunava i sa Save, znači na ušću. O celokupnom sadržaju i satnici programa zainteresovani se mogu informisati putem sajta www.oslobađanje.org ili na Facebook stranicama Perilo Zabrežje i Festival Oslobađanje.